I ove nedelje neka mjesto vašeg dobrog provoda bude Kafe Bar Konoba. U nedelju 7. juna sa početkom od 13 časova održava se veliki turnir u bilijaru u Kafe Baru Konoba. Svi zainteresovani mogu doći i uživati u prijatnoj atmosferi Kafe Bara Konoba. Uz besplatnu kafu tu su i promotivne cijene pića, votka jedna marka, nektar pivo, marka i po. Uplata po igraču je 10 maraka. Družite nam se i dobro se provedite. Nedjelja, 7. juni, veliki turnir u bilijaru u Kafe Baru Konoba. Kafe Bar Konoba.